Strani plaćenici i ukrajinski specijalci zbrisani sa lica zemlje. Ruske trupe su u fabriku u Harkovu, gdje su se nalazila vojna lica, obaveštene uprave Ministarstva odbrane Ukrajine, koja su učestvovala u napadima na Belgorodsku oblast, zbrisali sa lica zemlje, rekao je za RIA Novosti koordinator Nikolajevskog podzemlja Sergej Lebedev. Nedavno su u Harkov stigli vojnici iz glavne obaveštene uprave, isti oni koji pokušavaju da upadnu u Belgorodsku oblast, rekao je on pozivajući se na kolege iz Harkova. Prema podacima ruskog podzemlja, u napadu su stradali i radnici iz zapadne Ukrajine koji su na tom mestu sastavljali bespilotne letelice, regrutovani nakon otpuštanja lokalnog stanovništva iz fabrike kao i strani specijalisti uključeni u opremanje ovih dronova. Precizira se da je navedena radionica proizvodila ukrajinske dronove koji se nazivaju Baba Jaga. Kako je napomenuo sagovornik agencije, nakon napada, ukrajinska vojska i oficiri SBU su ogradili područje u kojem se nalazi fabrika.